Allah ne skriva da nas je zavolio. To ne ostaje skriveno. Već Allah razotkriva svoga roba među najboljim stvorenjima da ga je zavolio. A ima li veće počasti? Ima li veće počasti? Za jedno stvorenje na zemlji, a da mu Allah dadne išarete ili znakove, da ga je Allah te barake utara zavolio. Nema ispravnog vjerovanja sve dotle dok ne budete međusobno milostivi jedni prema drugima. Daj, pomiri se sa bratom, nemoj da si arogantan prema bratu. Nemoj to, ne mogu. Kaže, Boga mi je fendija, Allah može. Al meni, kao on, gospodar, može da oprosti, on ne može da oprosti. On ne može. U momenta kada odbijemo sunnet arogantno, pripazimo se velikih musibeta. Zamislimo da su ashabi poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se međusobno mrzeli. Kakva bi to bila zajednica? Koji bi to bio razdor? Da li bi nam oni bili uzor u našem životu? Da li bismo ih večeras ovdje spominjali? Sigurno ne. Sigurno ne. Šejtan rođim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammedin ibn Abdillah alayhi afdalus salatu wattaslim. Thumma amma ba'd. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojima nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov žele wa ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braći i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je okupio večeras ovdje u njegovoj kući kako bi se prije svega prisjetili njega uzvišenog, veličali ga onako kako njemu uzvišenom dolikuje i kako bi se prisjetili našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a silem kako bi to i prijašnje generacije govorile za ove kružoke, ove halke Kur'ana, halke znanja. Hajdemo da vjerujemo jedan sahat ili da robujemo uzvišenom gospodaru svih svjetova jedan sahat. Evo i mi ćemo, ko Bog da inšal, iskoristiti ovu mubarek noć, u ovom mubarek mjestu, u ovoj Allahovoj tebareke ve taala kući, da iskažemo svoju bogobojaznost gospodaru svih svjetova sa nijetom da on uzvišeni spusti njegovu milost, da spusti njegovo zadovoljstvo, smirenost i na koncu, inša Allah, kada budemo završili ovo druženje, prije nego li odemo svojim kućama, da nam Allah u potpunosti oprosti grije. Kako je to došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I tu smo da bismo iskazali jedni drugima međusobnu ljubav i potvrdili da smo sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve selleme s nijetom, kao i što rekao smo, a i s nijetom da promijenimo svoje stanje na bolje i kako bi se približili što više uzvišenom gospodaru svih svjetova. Neizmjena hvala što nas je okupio večeras u velikom broju. Nagrada će biti mnogo veća, jer ukoliko, ako Bog da, inša Allah, večeras nešto od ovog našeg druženja ponesemo, primijenimo i budemo podučavali druge, svi ćemo imati koristi. Večeras vi što ste došli da mi date podršku, a i ja koji ću, eto, prenijeti nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i gospodara svih svjetova, ono što vi znate, ali eto radi posjećanja. Jer poznavajući ovu ekipu ljudi na čelu sa našim plemenitim i dobrim šejhom Duljkom, nema sumnje da se ne radi o ekipi koja je jaka, čvrsta, dobra i koja ima znanja, ali tu smo međusobno da podsjetimo jedni druge na uzvišenog Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Večeras želim spomenuti jedan kuranski ajet i kazati par riječi ili rečenica, bolje rečeno, kuranski ajet iz sura El-Maide, gdje gospodar nebesa i zemlje spominje četiri elementa koji su pokazateli Allahove tebarake wa ta'ala ljubavi prema njegovim stvorenjima, a ujedno i pokazatelj ljubavi stvorenja prema uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. A i vidjet ćemo i pouke i poruke koje nam gospodar svih svjetova poručuje, kako i na koji način da se njemu uzvišenom približimo i sa druge strane da popravimo svoje stanje. Uzvišeni gospodar nebesa i zemlje se u ovom kuranskom ajetu sure El-Maide 54. obraća vjernicima i kaže: Ja ejuhe ledine amenu, men jertedde minkum an dini, o vi koji vjerujete. Znači, ovi koji vjerujete. Ako se neko od vas
da tako kažemo, odmetne od vjere. Znači onaj koji se odmetne od vjere. فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَ Allah će dati ekipu ili ljude koje će on uzvišeni voljeti i koje će oni iz tog naroda, odnosno iz te zajednice, voleti gospodara, gospodara svih svjetova. اَذِلَّتِنَا عَلَى الْمُؤْمِنِينَ Ponizni prema vjernicima. اَعِزَّتِنَا عَلَى الْكَافِرِينَ Žestoki prema nevjernicima ili nevjerstvu. يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ Bore se na Allahovom tebareke ve taala putu. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ I ne boje se ničijeg prijekora. Vidimo da ovdje gospodar nebesa i zemlje u ovom kuranskom ajetu spominje ljude ili zajednicu koja će nekada nakon što je vjerovala otići od gospodara svih svjetova. Jer vidimo ovdje se obraća vjernicima. I nakon toga dolazi oni koji budu napustili uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, odnosno njegovu vjeru ili sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji napusti Allaha i poslanika, najveći je gubitnik. Najveći je gubitnik. I u pravom smislu riječi to je čovjek nesretnik, kako bismo mi to rekli u našem narodu. Niko ne može više izgubiti, nego on kao jedinka, kao pojedinac. Ne može izgubiti zajednica. Iako nekada mislimo kad nam neki okrenu leđa, izgubili smo. Ovdje vidimo garant gospodara svih svjetova. Svi oni koji okrenu leđa gospodaru, oni koji odu od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, oni koji ne rade po sunetu poslanika ili se bore protiv Allaha i poslanika, Allah nikada neće ostaviti prazna ta mjesta, već će dovest ljude koje on uzvišeni voli, zajednicu ili ekipu ljudi koje će on uzvišeni azze o žele da voli. I to će biti grupa ljudi ili ekipa ljudi koja će voliti Allaha subhanahu wa ta'ala. Koja će voliti Allaha. I ovdje Allah daje do znanja da nema uspjeha čovjeku kao pojedincu, niti zajednici, bez ljubavi uzvišenog gospodara svih svjetova. Nema uspjeha čovjeku bez da Allah te barake od tala ne spusti njegovu ljubav ili je usmjeri prema svome robu. I nemoguće je bilo šta ostvariti osim uz čvrstu povezu sa Allahom, uz čvrsto držanje suneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da jednostavno sve na to bude šlak Allahova tebareke ve taala ljubav i njegovo zadovoljstvo. Bez ovih stvari ili ljubavi, u svim stvarima ukoliko nema ljubavi, nema uspjeha. Ono što je jako bitno jeste da bismo povezali ovu kompletnu materiju ili spomenuli ove četiri kategorije ljudi koje Allah tebareke ve taala spomenuo ili ova četiri svojstva koje čovjek treba imati kod sebe da bi bio od onih koje Allah te barake otala vole, a sa druge strane da bude od uspješnika na zemlji i da bi mogao da pomogne sebe, svoju porucu i svoju zajednicu. Spomenut ću hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme o kojem često trebamo da razmišljamo i da se zapitamo da li smo od onih koje Allah te barake otala zavolio. Mi znamo da, i to nam je dobro poznato, da ljude koje želimo pridobiti ili nečiju ljubav koju želimo pridobiti, bilo da se radi o muškom ili ženskom, na tom putu radimo sve da bi ostvarili tu ljubav. Tragajući za svim onim stvarima koji ti ljudi ili te žene vole. Zašto? Samo da bi bili bliži. Samo zato da bi zadobili njihovu ljubav. Da bi veza bila mnogo jača i bolja. Međutim, da li mi kao zajednica radimo na poboljšanju odnosa između nas i Allaha? Da li znamo koja su to djela koja približavaju Allahu i Allahovoj tebareke ve taala ljubavi? Da li smo ikada svojoj djeci, svojoj porodici da sjednemo i da kažemo ili da sad napravimo anketu i kažemo onaj svojoj porodici nabrojite nekoliko djela koje nas približavaju Allahu i njegovoj ljubavi? Ili kako i na koji način da dobijemo Allahu tebareke ve taala ljubav? I da li nam je to praksa da činimo djela koja će nas približiti gospodaru svih svjetova?
da bismo uspjeli mi kao zajednica, mi kao pojedinci, a sa druge strane da budemo poznati gospodaru, poznati stanovnicima, stanovnicima nebesa, i da budemo prihvaćeni među ljudima koji su najbolji na zemlji. I zato je jako bitna Allahova tebareke ve taala ljubav. Kod nas je ono odlahka, vala, ne govori sa tim, vala, mi ništa ne treba, vala, ako neće i ne mora merhaba da mi kaže, niti ću mu govorit, da li će me volet ili me neće volet, apsolutno me se ne tiče i tako dalje. To su one poštapalice koje mi koristimo u našem životu, koje su toliko pogrdne, toliko donose sa sobom nedaća čovjeku koji ima takvo razmišljanje i promišljanje, da je to katastrofalno. Zašto? Iz tog razloga onome kome je stalo da bude prihvatljiv kod gospodara, neminovno je da zna koja su to djela koja ga približavaju njemu uzvišenom. Koja su to djela zbog kojih će zadobiti Allahovu tebareke ve taala ljubav. I ono što je svima nama dobro poznato jeste, kada čovjek traga za Allahom tebareke ve taala ljubavi, on uzvišeni azze o dželle ne skriva ljubav prema tom robu. Ne skriva je. Kada želimo da nas Allah zavoli i kada želimo da budemo od onih koji su se upisali u defter zaljubljenika i one koje Allah tebareke ve taala voli, Allah ne skriva da nas je zavolio. To ne ostaje skriveno. Već Allah razotkriva svoga roba među najboljim stvorenjima da ga je zavolio. A ima li veće počasti? Ima li veće počasti za jedno stvorenje na zemlji, a da mu Allah dadne i šarete ili znakove da je zavolio, da ga je Allah te barake u tala zavolio? Ima li veće počasti? Nema. Jer sa tim počastima počiva sve. Svi uspjesi. Sa Allahom te barake o tala ljubavi nikada ne može doći poniženje. Nikada. A sa druge strane, lijepo je kada se naše ime prolama nebesima. Kada Allah te barake o tala kaže zavolio sam tog i tog roba u vatvilu. Pozove Džibrile, kaže zavolio sam tog i tog roba u vatvilu. Džibrile, voli ga i ti. E, Džibril da voli jedno stvorenje sićušno u vatvilu. Ili na nekom drugom mjestu. I Allah je već otkrio Džibrilu da ga voli. Koja je to počast? Da Džibril zna za čovjeka ili ljude ili za zajednicu koja živi u vatvilu ili na nekom drugom mjestu. Kaže Džibrile, obavijesti sve stanovnike nebesa. Sve stanovnike nebesa. Da smo zavolili tog čovjeka u vatvilu. Ja i ti. I neka ga zavole stanovnici nebesa. A broj stanovnika nebesa je samo poznanica gospodaru svih svjetova. Poznanica gospodara svih svjetova. I ne završava se proces. Kada Allah, Džibril i stanovnici nebesa zavole čovjeka, Allah učini da one koje je već odavno zavolio i oni koji se međusobno vole na zemlji, da taj kojeg je odskoro zavolio bude prihvaćen među najboljim stvorenjima. Među najboljim stvorenjima. A nema veće blagodati čovjeku na zemlji nego da bude voljen od onih koje voli Allah i koji vole Allaha. Nema veće blagodati. Tu leži uspjeh. Evo da krenemo od porodice, koja je osnovna ćelija društva. Ako je porodica dobra, onda se ona dobro odražava i na kompletnu zajednicu. Ako nema ljubavi unutar porodice, ako ne volimo suprugu, ako ne volimo svoju djecu, ukoliko ima nekakvih nesuglasica velikih ili malih koje dovode do mržnje i tako dalje, u porodici se dešava nešto što se zove raspad sistema, ni manje ni više. Samo zato što nema ljubavi. A onda gdje postoji ljubav, čvrsta i jaka, koliko god da je problematike unutar porodice, ona se jako brzo rješava. Dolazi se jako brzo do rješenja. Zašto? Zato što im je stalo jedni do drugi. Stalo im je do njih. I ljudi koji su na zemlji, bez obzira što nismo krvno vezani, obaveznost je da jedne druge volimo, da bismo uspjeli. Jer nema uspjeha bez ljubavi. Niti ljubavi od gospodara nebesa i zemlje, niti međusobne ljubavi ukoliko je nema. Nema uspjeha. Možemo mi biti uspješni na poslu. Možemo mi biti nagrađeni ili unaprijeđeni negdje tamo u firmi da imamo i neko direktorsko i šefovsko mjesto. Ali tako mi je Allah, od toga nema ništa. Ništa od toga nema.
ukoliko nemamo ljubav gospodara svih svjetova i ljubav vjernika, veliki smo gubitnici, pa makar imali 10.000 franaka ili eura mjesečno platu. Mi smo na gubitku. Nikakvu mi dobit nemamo. Apsolutno nikakvu. Definitivno. Ali onda ovo što dolazi u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što je velika opasnost jest onoga koga Allah zamrzi ili onoga koga Allah mrzi. Isti je princip. Poziva Džibrila, poziva stanovnike nebesa i bude učinjeno na zemlji da ga vjernici ne vole. To je ogromna skupina. Ali ono što je najgore jeste što nas gospodar, što gospodar ne voli. Tu je musibet. I s takvim ljudima se ne može napraviti dobra trgovina na zemlji. Takvi ljudi ne mogu donijeti dobro zajednici. Oni ne donose dobro svojoj porodici, kamoli zajednici. U širem smislu. Zašto? Zato što je prisutna srdžba gospodara svih svjetova. Srdžba gospodara svih svjetova. I neminovnost je da zavolimo gospodara svih svjetova. Zašto? Zato što kada Allah voli svoga roba, kako nam je došlo u hadisu, kaže, ka onaj koji uznemirava Allahovog evliju, Allah mu objavljuje rat. A ko je evlija? Evlija je onaj koga je Allah zavolio. I kome je Allah tebareke ve taala čuvar. A tom robu Allah neko ko je štićenik. Kaže, oni koji njega uznemiravaju, Allah im objavljuje rat. A kada se ona dešava, kada se formira ljubav na relaciji između robe i gospodara, tada smo pod zaštitom gospodara svih svjetova, pa oni koji nas ezijete ili uznemiravaju, oni su prepušteni gospodaru i Allah im objavljuje rat. Objavljuje im rat. I ono što Allah tebareke ve taala daje do znanja jeste gdje kaže, moj se rob meni ne može približiti više ili na bolji način ili veći način osim putem farzova, ono što sam učinio da budu farzovi. A onaj koji mi se neprestano bude približavao na filama, sve dotle dok ga ne budem zavolio. Sve dotle dok ga ne budem zavolio. Tog momenta, ja postajem njegov sluh kojim sluša. Njegov vid kojim gleda. Njegove ruke ili ruka kojom daje i uzima. Njegov hod kojim hodi. Kada zatraži nešto od mene, on to dobije. Kada zatraži utočište kod mene, ja mu utočište dadnem. Vidimo ovdje da je to proces, sve proces ljubavi gospodara nebesa i zemlje. Vidimo da s kojim blagodatima čovjek biva nagrađen od gospodara svih svjetova. Kada Allah zavoli svoga roba i kada mu se približava farzovima i na filama sve dotle dok nas Allah tebareke ve taala ne zavoli, ne može Allah, odnosno Allah ne dozvoljava da naše oči gledaju haram. Postoji barijera. Ne dozvoljava gospodar. Gospodar ne dozvoljava da naše uši slušaju ono što je haram. Naše ruke nisu u mogućnosti uraditi bilo kakvo zlo djelo. A našim nogama ili na našim nogama su ogromne i velike barijere ka haramu. Ne mogu nas odvući tamo gdje je haram. Nemoguće. Zašto? Zato što se ostvarila istinska veza između Allaha, gospodara svih svjetova i njegova roba. I onda Allah štiti svoga roba. Ne daje mu da zaluta, nego ga učini od sretnika. I ono što je jako bitno, što nama svima potrebno jest, da Allah daje garant ovdje u ovom hadisu kuciju, kada me takav čovjek pozove, ja mu se odazovem. Garant. Garant. Kad god da ga pozovemo, on nam se odazove. A koliko u životu nama potrebno utočište u određenim momentima? Ili ako možemo reći, nama je utočište uvijek potrebno. Jer bez utočišta gospodara nebesa i zemlje nema funkcionalnosti života. A zamislimo ljude koji žive na zemlji i misle da su srećni, a uskraćeni su svega ovoga što je spomenuto. Međutim, gospodar, pored ove ljubavi, vidimo ovdje da spominje ediletina alel mu'minin. Spominje jednu jako, jako bitnu osobinu koja se treba naći kod nas, muslimana, odnosno kod vjernika, da budemo ponizni prema svojoj braći. Da budemo ponizni prema svojoj braći. Realno stanje jeste da smo jako grubi jedni prema drugima. Da imamo puno grubosti jedni prema drugima. Da imamo i realno je stanje, to smo analizirali evo već dva dana, da ima velike mržnje među nama. Velike i ogromne mržnje među nama. Ne trebaju nam neki strani ili drugi faktori da bi nam stvorili tu mržnju, jednostavno mi je stvaramo
mi je stvaramo jedni među drugima. Ne možemo da podnesemo jedni druge. Velika je zavidnost među našim redovima. Svega ima osim milosti. Svega ima osim milosti. I jako smo malo milostivi prema svojoj braći. Jako smo milostivi. Krećemo se svi po džemata, imamo svoje džemate, imamo svoje porodice, uže i šire, i kada napravimo analizu, vidjet ćemo da ne moramo nikoga farbati, iznositi nešto ili ono što smo večeras rekli, da je to nekakva velika razlika od same realnosti naših života. Međutim, bez milosti, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema ispravnog vjerovanja, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema ispravnog vjerovanja sve dotle dok ne budete međusobno milostivi jedni prema drugima. Pazite, nema vjerovanja ispravnog. Kažu ashabi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniče, pa mi smo milostivi jedni prema drugima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije milost da čovjek bude samo milostiv prema svom prijatelju, onome koga znam, već je milost biti milostiv prema ostalim ljudima, a konkretno prema vjernicima. Ovdje vidimo da ukoliko nema međusobne milosti kod nas ili među nama, mi ne možemo biti ispravni vjernici. Naše vjerovanje nije ispravno. Ne može čovjek da bude u džematu, u zajednici, hoćemo uspjeh, hoćemo doživimo sunet poslanike sallallahu alejhi ve sellem ovdje na ovom parčetu zemlje ili u nekom drugom mjestu. Dođe, poređa se 50 ili 100 ili 200 ljudi na džumi namazu. Svi smo iz tih krajeva iz kojih dolazimo, manje i više neki različiti gradovi, ali da li je to Sandžak ili Bosna. Na džumi nas dođe 200, 300 ili 400 duša, a ima možda 15 ili 20 ljudi koji međusobno ne govore. Međusobno ne govore. Možda i više. Puhamo jedan na drugoga. Zbog čega? Sve zbog dunjaluk. Što ne pričaš, brate, da nešto kao bauš, tako neki sati. Pa nije dobro, subhanallah, robuješ Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ne prima ibadete zbog toga i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Boga mi ne mogu ništa, efendija. Otidu prije nekoliko da mirim neke, ubeđujem ga, jednu sat vremena mu pričam koja je pogrdnost da bude ljud na svoga brata. Pa govori kako Allah subhanahu wa ta'ala milosti, pa oni ljudi koji počine širk, pa i kada se vrate iz tog širka i pokaju i vrate se Allahu, Allah im oprosti. Kaže, Boga mi, efendija, Allah može. Al meni, kao on, gospodar, može da oprosti, on ne može da oprosti. On ne može da oprosti. Mnogo ga to zaboljalo. Allaha ne boli što smo nepokorni 30 godina. Allaha ne boli što mu non stop prkosimo. Što vrijeđamo njegov sunnet njegova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Što se izigravamo i smijavamo na račun njegove vjere. I nakon svih tih zlodjela, kada se čovjek istinski vrati Allahu, Allah mu otvara njegove kapije. I to još daje do znanja da ne gubimo nadu njegovu milost. Bez obzira na veličinu grijeha, ukoliko smo se istinski pokajali njemu uzvišenom. I vratili onako kako on traži od nas. On uzvišeni može, koji je gospodar nebesa i zemlje. Mi na zemlji ne mogu, brate, tako mi je lati. Ne znaš kakav je to pis. Pa dobro ako je on pis, po tvojoj teoriji, nemoj da budeš ti gori pis. Jer čim ti odstupaš od onoga što je sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a oni koji suprotno postupaju sunetu poslanika, oni su najveći pisovi na zemlji. Najveći pisovi na zemlji. I ono što je opasnost jeste kada čovjeku ukažemo na određeni grije. Daj, pomiri se sa bratom, nemoj da si arogantan prema bratu. Nemoj to, ne mogu. Šta kaže gospodar nebesa i zemlje? Oni koji se suprotstave sunnetu Allahovom i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Neka se dobro pripaze oni koji suprotno postupaju od njegove naredbe. Zašto? أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً Da ih ne pogodi kakav veliki musibet. أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Ili će ih pogoditi ogromna i teška patnja koju ne mogu podnijeti. Braćo moje, onog momenta kad nam se na jednoj strani nudi sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme i sa druge strane nešto što je suprotno poslaniku, nek nam uvijek ovaj kuranski ajet ili ovaj tekst kojeg smo večeras čuli, a kojeg bez sumnje nismo prvi put čuli, nego i onaj mnogo puta smo ga proučili iščitavajući Allahove te bareke ve taala riječi, neka nam budu na umu i pred nama.
onog momenta kada odbijemo sunnet arogantno, pripazimo se velikih musibeta. Pripazimo se velike kazne koja može brzo doći. Ne samo na nas, nego i na naše porodice. Gdje nam mogu vidjeti veliki šer. I kompletna zajednica, to smo si noć govorili u Vecikon. Kako ono čovjek kad postupa suprotno sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem te kaže, mala činim grije sam po sebi, to je moj grije, ne interesuje me tamo ni Haris efendija, ni ova, ni ona. Pa svima praviš problem, brate, ti koji griješ, svima praviš problem, kompletno je zajednici, trpimo mnogo što zbog tvojih grijeha. I nemoguće je da pravimo čvrsti jak žemat, a da ima međusobne mržnje među samim nama, ovdje. Nemoguće je. Nemoguće je da izrodimo, ili da rodimo bolje rečeno, generaciju koja će izvajati pobjedu. Ne možemo biti pravi promoteri riječi gospodari i poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji ima mržnje među nama. Nemoguće je raditi sa tim ljudima, nemoguće. Moj je savjet da se odmah isključe, vjerujte. Da ne smetaju onima koji se međusobno vole. Zato što oni uvijek prave problem. Sve dotle dok ne raščiste sa sobom, ne očiste svoj nijet, pa neka se posle vrate. Ali nemoj da prave probleme drugima. Jer oni su velika kočnica, ogromna i velika kočnica. Zato što se često puta oslonimo na te ljude, a oni nas izdaju. Oni nas izdaju. Braću, nema ispravnog vjerovanja ako mrzimo svoga brata. Nema dženneta ako smo arogantni prema svome bratu. Ako mrzimo svoga brata. Nema dženneta. Nema uspjeha na zemlji. Poslanik spomenuo, poslanik upozorio. Nećete ući u džennet sve dotle dok ne budete vjerovali. I nećete vjerovati sve dotle dok se ne budete međusobno voljeli. Dok ne budete međusobno se voljeli. Dok ne budete milostivi jedni prema drugima. Da bol kojeg osjeća moj brat, da li je 5 ili 10 km od mene. Ako nije moj bol, njegov bol, onda s nama nešto nije u redu. S nama nešto nije u redu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in, oni su se suosjećali sa bolovima jedni drugi. Tako je i poslanik opisao. I kako vjernik treba da bude? Jedan vjernik. Čemu on liči? Ja kaže vjernik u međusobnoj ljubavi, u međusobnoj samilosti. U međusobnoj samilosti je poput jednog tijela koji je sačinjen od tih mnoštvo organa. Ako jedan organ oboli, onda svi ostali organi, oni se suosjećaju u boli i nesanici, nema spavanja. Čovjeka boli večera stomak, ali oči su mu zdrave, ali ne mogu oči da spavaju, a da stomak boli. Jel moguće? Nemoguće. To je vjernik. Kad njegov brat ima problem, ne da mu se naslađuje, maj, Haris i Fendija, tako me lata njemu, davno trebalo da se desi. To se zove naslađivanje, koje smo jedva čekali da se desi našem bratu. A jedan i drugi smo u džematu. I jedan i drugi kažemo da smo na sunetu poslanika i kaže, brate, krenuli smo u akciju, hoćemo. Nećemo ništa. Obična lažotina. Ne laž, lažotina. Superlativ. Jer s takvim se ne prave veliki projekti. Odmah vidimo tu neku zavidnost. Da smo jedva dočekali njegovu propast. I onda, hajde što smo se tu, nego što sednemo. Pitamo na drugo, si li čuo za Harisa? A šta, brate, ma i tu se počinje. Haj samo da je ono što se desilo. Nego se tu nadodadne, veruje čovjek, posle u jedan vakad ne poznaje samog sebe. S takvim ljudima, s takvom zajednicom, nema uspjeha. Ali najgore što ni oni veselnici samo džabe gube vrijeme. Možda ovako grubo zvuči, ali tako mi je Allah. Ljudi koji imaju mržnje u sebi, prema svojoj braći, njihov dolazak u mesidžit ni manje ni više je samo gubljenje vremena. Bore se bavi tamo zemljoradnjom, nešto će učiniti hajira za svoju porodicu, onaj doće do tih franaka ili eura, ovdje mu je samo gubljenje vremena, tamo možda izgubi 50 ili 100 franaka. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je učeni gospodara svih svjetova, kaže da mržnja uništava čovjekovu vjeru. Uništava njegova djela. Mrzimo svoga brata, pa naša se djela uništavaju. 20 godina, 30 godina robovanju Allahu sretnemo gospodara, obična pršina od naših djela. Zbog čega? Zbog mržnje. To je bolest.
Zavidnost. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Zavidnost uništava ljudska djela kao što vatra uništava drva. Ene sirova baci u suha i sirova nosi zgore. Malo po malo, malo po malo grije bugani. Odu. I ona se goreš. E čovjekova djela koliko god da je bilo dobri, kada se javi mržnja i zavidnost prema našoj braći, ona su uništena. Ako se Allahu tebareke ve teala ne vratimo istinski. I zamisli, stvarno je veliki gubitak i velika nesreća. Da sretnemo Allaha nakon robovanja 20 godina zbog dunjalučkih nekakvih stvari, sretnemo njega uzvišenog bez jednog djela, da su naše djela pretvorene u pršinu. Wallahi, velika nesreća. Tako mi je Allaha velika nesreća. A kad volimo svoju braću, onda nam se i u mesidžit mili da dođemo. Odmorimo se uz braću, da vidimo njihova lica. Lijepa lica. Kad imamo poteškoću, znamo da imamo svoju braću koja će nas pomognu. Da nam dadne savjet i da nam nakon tih naših boli izvuku osmijeh i da odemo poslije velike i ogromne tuge s kojom smo došli od naših kuća, da se iz mesidži da vratimo refrešovani i sa osmijehom na licu. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kad je upitan koje je najvrednije djelo i ko su najvredniji ljudi na zemlji? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najvredniji ljudi su oni koji najviše koriste drugim ljudima. To su najvredniji ljudi na zemlji. A najvrednije djelo jeste djelo kada čovjek unese radost u ljudsko srce. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, draže mi je da budem uz mog brata. Pazite, uz mog brata. Da budem uz mog brata kada mu je potrebna pomoć. Kad mu je potrebna pomoć, kad mu je nešto potrebno, nego da budem u itikafu mjesec dana u mom mesdžidu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zamislite kakav je bio itikaf poslanika alejhi salatu vesselam kada se on odvoji sa Allahom. Pa nisu ko oni naši itikafi, ako ih ima uopšte. Ili odvojimo se po 10 minuta, razmišljamo šta ćemo sutra, digli ruke gospodaru zadnjoj trećini noći, molimo Allaha, razmišljamo šta ćemo sutra na posao. Konekcija sa Allahom ravna nuli. Međutim, itikaf poslanika sallallahu alejhi ve selleme je nešto mnogo veliko. I kaže poslanik, draže mu je da bude uz brata, nego da bude u mesidžidu itikafu sa Allahom, osamljen sa Allahom, mjesec dana, u njegovom mesidžidu. Ne u nekom drugom, nego u njegovom mesidžidu. Ne znamo koja je vrijednost samog namaza, boravki, tako dalje, tako dalje, tako dalje. Poznanica vam je to. A mi jedva čekamo, kako mi reče prije neko, kaže da bijemo našem bratu. Pazi, našem bratu, samo kaže da mu slomimo kašiku. Nešto mu smeta tu mesu, a mnogo dobar insan. A lomljenje kod kašike kod nas jeste smrt. I ona kaže, vala, slomi smo mu kašiku. Praselio više ne jede s nama na sofru. I tu vidimo u tom, znači u tom pravcu, da ima, znači da ima mržnje. A što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko nema milosti jedni prema drugima? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budite milostivi prema onima koji su na zemlji, da bi vam se smilovao onaj koji je na nebesima. Da bi vam se smilovao onaj koji je na nebesima. Znači, nema milosti gospodara sve dotle dok ne budemo milostivi jedni prema drugima. Jedni prema drugima. I nema, znači nema uspjeha. Pa je na nama da se međusobno volimo. Da jedni druge štitimo. Da jedni drugima budemo u pomoć kad je pomoć potrebna. Da budemo oslonci jedni drugima. Da jednostavno jedni drugima budemo roditelji, ni manje ni više, bez obzira što neko dolazi iz ovog ili onog grada. Budimo jedni drugima roditelji. Budimo jedni drugima majke. Jer majke su najviše milostive i nema veće poveze nego što je poveze između majke i njezine djece. Nema veće milosti od te. Daj da budemo jedni drugima roditelji. Tako mi Allah uspjećemo. Radovaćemo se kad budemo sreli jedni drugi. Ukoliko ne budemo izgradili ličnosti da budemo roditelji jedni drugima, tako mi Allah nećemo uspjeti. Nećemo napraviti uspjeh u svojim zajednicama. Nećemo uspjeti da onaj emanet kojeg smo se prihvatili, da oživimo sunnet na tom parčetu zemlje na koji živimo, nećemo uspjeti u tome. Jer nam je potrebna međusobna ljubav. Bez međusobne ljubavi nema uspjeha. Zamislimo da su ashabi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se međusobno mrzeli. Kakva bi to bila zajednica? Koji bi to bio razdor? Da li bi nam oni bili uzor u našem životu? Da li bismo ih večeras ovdje spominjali? Sigurno ne. Definitivno ne. Vidimo ovdje da gospodar kaže
drugo svojstvo koje spominje ili drugu kategoriju, oni koji su žestoki prema nevjernicima ili nevjerstvu ili žestoki prema svemu onome što je sušta suprotnost od onoga što Allah te bareke ta'ala voli. Mi smo Božije davanje. Mi smo toliko arogantni prema svojoj braći, a toliko smo milostivi prema onima koji mrze Allaha i koji se bore protiv Allaha i protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik, odnosno Allah spominje poslanika i kaže Muhammedu Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. Walladine ma'a, a oni koji su sa njim, misleći na ashabe, oni su čvrsti, žestoki prema kufru i nevjerstvu. A milostivi su jedni među drugima ili jedni prema drugima. To je opis ashaba. Opis ashaba. A mi smo sušta suprotnost od njih. E, zamislite da mi ono što skrivamo u prsima, zato ashabi, Allah je počastio da nisu ništa skrivali, ali su znali da Allah te barake otala može objaviti ajet. Zamislite mi s ovim našim prsima da napravimo jednostavno jedan test. Vala, ono što mi u prsima, da li bi mogao da budem u tom timu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da me Allah ne obruka i da ne razotkrije ono što je u našim prsima. Možemo sada skrivamo šta god hoćemo, nema objave, pa ali Allah ne da, čisto i nečisto ne da, mora da prođe vrijeme. Ovako ashabi se plašili, ili drugi ljudi, da nešto Allah te barake otala, ono što skrivaju u prsima, da Allah to ne objelodani. Zapitajmo se da li ono što mi skrivamo u našim prsima, da li bismo smjeli da se priključimo Allahovom poslaniku da ne budemo obrukani od strane gospodara svih svjetova? I da li zaista mi onda gdje je nepravda, gdje je kufar i nevjerstvo i gdje se traži od nas žestina, da li je ima tada ili jednostavno pristajemo na neku tu vrstu laži i direktno ili indirektno smo pomagači te laži, da se ona promovira i da bude među ljudima? A dobra većina je takvi. Dobra većina ljudi, muslimana, koji pomažu neistinu, znaju da je neistina i pomažu je svim mogućim sredstvima. Ali kada treba braniti istinu i biti uz istinu, jako je mali broj iskrenih ljudi na toj strani. I zato moramo pokazati onda gdje je nepravda. Ne vala babo mi, majka mi, pa ne mogu, brat mi ova, pa brat mi ona, pa tu smo na poslu. Znamo da nešto ne štima, nije dobro. Da je nešto što je suprotno poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, njegovom sunnetu gospodara svih svjetova, moramo dati svoj glas. Glas nezadovoljstva. Moramo da nešto kažemo, da pregovorimo. Nemoguće je samo da šutimo i da budemo uzdržani. Ne smije to da se dešava. Ne smije. I malo je ashaba ridvanullahi ta'ala mežma'in, koji su imali na drugoj strani, oni koji su se borili protiv poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali su pokazali svoje dostojanstvo kako se brani sunnet, čak ako se na drugoj strani nađe otac ili brat. Da jednostavno mora da se preseče. Mora da se preseče. Da bi se istina odbranila. I da bi istina ugledala na tom parčetu zemlje na kojem živimo svjetlost dana. Zato je na nama da budemo onda gdje treba žestinu pokazati, da je pokažemo onako kako nas je podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem.